أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlji, koji nas je počastio da smo od onih koji se okupljaju oko njegovog govora, oko njegove riječi. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, koji nas je naučio svojim čitavim životnim stilom kako istinski Allahu odan biti. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg Tabačkog mesdžida, mi nastavljamo da čuvamo kontinuitet naše halke hadisa u Tabačkom mesdžidu, moleći gospodara svih svjetova da i ove blagodati koje imamo u smislu moderne tehnologije i virtualnog svijeta koristimo na način kako je on zadovoljan. Da spomenemo njega i njegovo ime, da donesemo salavat na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se podsjetimo na ono što smo znali, a možda zaboravili, pa možda nešto i novo naučimo. Nikada nemojte da zaboravimo jedno važno životno pravilo, kuransko pravilo, gdje uzvišeni gospodar kaže: "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ti opomeni, jer zaista opomena koristi vjernicima. Kad vidite da vam koristi nečija opomena, kada djetetu koristi opomena oca ili majke, kada prijatelju koristi opomena njegovog prijatelja, kada učenik sasluša savjet svoga učitelja, kada mlađi insan sasluša savjet starijega komšije ili prijatelja i vidi da to djeluje na njega, to je znak imana u srcu toga insana. Licemjeru, nevjerniku je sve jedno šta mu se govori, ali kada ti neko nešto kaže, pa počneš se preispitivati, počneš razmišljati, pa možda bih trebao da to koriguje, možda imam nedostatak, jednostavno imaš samo kritičan odnos prema stvarima oko sebe, to je znak imana, jer je gospodar rekao: podsjeti, jer podsjećanje opomena koristi vjernicima. Ako si vjernik, onda ti podsjećanje koristi. I zato mi smo ovdje da podsjetimo jedni druge na dobro i da obnovimo iman u svojim grudima, u svojim srcima, jer je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: obnavljajte iman u svojim dušama, u svojim grudima, jer zaista se iman haba i troši kao što se haba i troši odjeća. I to je ono što je najvažnije ovdje, da mi podsjetimo jedni drugi na dobro, da obnovimo svoju srčanu vezu sa Allahom dželešanuhu i da molimo gospodara da naučimo ono što će nam biti od koristi i na dunjalku i na budućem svijetu. Nama je ovdje glavni i najvažniji cilj da se vežemo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je naš put do Allahovog zadovoljstva. On je kapija koja vodi do vrata Allahovog zadovoljstva. I donošenjem salavata na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, neka nam bude to navika. Allahumme salli ala Muhammed, da volimo da donosimo salavat, da volimo da čujemo salavat, da volimo kasidu koju se salavat donosi, neka nas to ispunjava, jer to govori o našoj srčanoj vezi sa Božim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Donošenje salavata je nešto što može čovjeku mnogo dobro u njegov život da donese i da vrati. Donese mu bereket, zato što onaj ko voli stvorenje koje Allahu najdraži, on je otvorio sebi put do Allahove ljubavi. Ako poslanika alejhi salatu vesselam Allah najviše voli, a onda ti voliš onoga koga Allah najviše voli, ti si sebi otvorio put prema Allahu ljubavi, put prema Allahovoj podršci, put prema bereketu u životu kojeg samo može Allah sa nebesa da spusti. Zato se mi vežemo za Resulullah i zato, evo, razmišljajući četvrtkom, u oči petka bude naša halka, bude dan džume, i onda razmišljamo kad donosimo salavate na poslanika alejhi salatu vesselam o tome kakva je naša veza sa njim. I ima jedan hadis kojeg sam davno pročitao, ali evo, ovih dana sam se na njega ponovno podsjetio i razmišljam o veličini poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: zaista se meni u noći četvrtka, odnosno u noći uoči petka, izlažu vaša djela. Izlažu mi se, kaže Resulullah, vaša djela. Izlažu mi se djela od sljedbenika moga ummeta. I ja vidim šta ko radi. Allah mi izloži djela iz moga sljedbenika, iz moga ummeta. Kaže, ono što od tih djela
bude dobro, što je hajr, kaže, ja Allahu zahvalim na tome. A ono, kaže, što od tih dijela ne bude hajr, ne bude dobro, kaže, ja Allaha molim da vam oprosti. Pazite, prvo ovdje edeba Božijeg poslanika, alejhi salatu vesselam. Ono što bude dobro, što je lijepo, ja Allaha molim i zahvalim se na tome. A ono što nije takvo, nije rekao ono što je ružno, ono što je loše, ono što je od grijeha, ono što je od pokvarenih stvari, nego ono što je dobro, zahvalim Allahu. A ono što nije dobro, što nije tako, ja Allaha molim da oprosti onima koji to čine. Ovo je jedan edeb poslanika, alejhi salatu vesselam, kojeg mi moramo da naučimo u svom životu. Budi pozitivan, primijeti pozitivne stvari. Pogotovo u svakodnevnim relacijama, u odnosu prema komšijama, prema prijateljima, u porodici, na radnom mjestu, tamo gdje komuniciraš sa ljudima, primijeti pozitivne stvari. Naravno, tamo gdje upravljaš procesima, gdje imaš odgovornost, gdje imaš nadležnost, nećeš govoriti ja ću biti pozitivan pa neću vidjeti neki grijeh i neko zlo. To je druga dimenzija, ali ja govorim svakodnevnim relacijama koje su važne za svakog čovjeka. Nisu svi ljudi na rukovodećim mjestima gdje treba da samo govore pozitivno, da prešućuju ono što nije dobro. Ali svi ljudi su u relacijama sa ljudima, sa komšijama, sa prijateljima, sa onim ljudima kojima treba samo da dobro od sebe ponudi. Da im olakša i da im upute lijepu riječ, osmijeh i tako dalje. Pokušajmo da budemo oni ljudi koji primjećuju pozitivne stvari, govore pozitivne stvari. Jedan ministar kazao nedavno, kaže, vjeruj mi, nekada ugasim društvene mreže, po 2-3 dana ne uđem tamo, popravim se raspoloženje. Kaže, kad toliko vidim nekada negativni tamo vijesti, negativni stvari, toliko vidim nepravedni stvari, toliko pročitam onoga što možda i nije tačno, svašta nađem tamo, onda se meni raspoloženje pokvari. Hoću da kažem, Resulullah nas je naučio još prije 1400 godina da budemo ljudi koji su optimisti, koji su pozitivni, koji su vedri, koji su nasmijani, koji lijepe riječi govori, koji jednostavno su dobro na dvije noge. Kaže Resulullah, ono što je dobro, zahvalim Allah. Ono što nije tako, Allah molim da oprosti. Kao da nam kaže Rasulullah, molim gospodara da oprosti mladiću koji ide u kladioncu, da oprosti djevojci koja je ostavila hidžab, da oprosti čovjeku koji ne klanja namaz, da oprosti djetetu koji je neposlušno roditeljima, da oprosti onome insanu koji možda uzima tuđi hak. Dakle, molim gospodara svih svjetova da vam oprosti ono što nije dobro, što nije od hajli dijela. I Rasulullah nas kroz ovo uči, dakle, njemu se izlažu djela i onda mi znamo da naša djela zapravo dolaze do voljenog Allahovog poslanika. I kad se ta svijest probudi u našem srcu, onda ćemo mi malo ozbiljnije da svoja djela preispitujemo. Onda ćemo mi malo stida više da imamo prema našim slabostima. I više je truda da radimo dobro. Jer je uoči ovoga petka Rasulullahu rečeno da neko iz Bosne njegov hadis čita u tabačkom mešćidu. I da neko ko sjedi i sluša u Bosni ili negdje van BiH, sluša to da se spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. To je tvoj ponos, to ti je nada kovoda za sudnji dan. A isto tako si sjetiš, on zna za moje grijehe, zna za moje slabosti. I on moli Allaha za mene, Allah oprosti mi ti. Gospodar, smiluj mi se, daj mi snage. Dakle, želim da nas ovaj hadis i sjećanje poslanika, alejhi salatu vesselam, podsjeti na to i osvježi nam, ojača našu vezu sa Resulullahom, da budemo od onih koji još jače i redovnije donose salavate na poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Znam ljude koji su se izliječili od duhovnih bolesti, tako što su ojačali svoju vezu sa Resulullahom. Jer nemoguće je vezati se za svjetlo, a da ti bude mrak u životu. Nemoguće je ući u vodu da se ne ukvasiš. Nemoguće je dotaknuti ono što je beričetno da te bereket ne uzmi. I ti kad se vežeš za Allahovog poslanika, vežeš se za bereket. Naručio si da u tvoj život uđe ono što je dobro i u čemu je Allahu dželešanuhu bereket. I zato vas ovdje, prije nego što pročitam hadis, evo podsjećam, ovo nek bude jedna napomena, podsjetnik jedan, kao što rekao na početku, vjerniku to koristi. Ti odmah sad pojačaj salavat. Allahumma salli ala Muhammed, Allahumma salli ala Muhammed. U jednoj predaji vjerodostojnoj kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, ko donese 10 salavata ujutro na mene i 10 salavata navečer na mene, wajabat lahu shafaati yawm al-qiyamati. Biće mu zagarantiran moj šefat na sudnjem danu. Pazite, 10 salavata, to je 10 sekundi. Sa sabaha sa akšama. Ali zašto mi ne možemo to da čuvamo? Zašto ne možemo da ustrajemo često na tome? Zašto to često zaboravimo? Evo, teorijski znamo. Zato što srce još uvijek nije vezano. Zato što još uvijek ljubav nije okupirala naše srce prema Allahom poslaniku. I zato onoliko koliko ga spominješ, toliko ga i voliš. Onoliko koliko ga voliš, toliko ga i slijediš. I zato moramo da budemo od onih koji jačaju tu vezu iznova. Donošenje salavata na poslanika, salallahu alaihi salam, naručujemo sebi svako dobro u naš život.
S druge strane, razmišljajući o njegovoj širini, o njegovom istigfaru za grešnike i svoga umeta, o njegovoj zahvalnosti Allahu za one koji čine dobro. Jedan savjet na koji me podsjeti jedan mladić kojeg sam nedavno čuo da je kazao, sve su mi se dove u mome životu primile. Kaže, Allah mi je svaku moju dovu u životu ispunio. I razgovaram sad, kažem, pa kako si to postigao, daj nam savjet. A on kaže, slušao sam savjet, slijedio sam savjet poslanika, sallallahu alaihi ve sellem, kojem su ga naučili i učitelji njegovi velikani iz prvih generacija, to je, nikada nisam prvo za sebe dovio. Sebe sam stavljao na zadnje mjesto. Učio sam dove za svoje prijatelje. Pa kad sam htio da ja završim fakultet, učio sam dovu da moje kolege završe fakultet. Pa kada sam htio da nađem posao, Allaha sam molio da moje kolege i moji ahbabi posao nađu. Pa kad sam htio da se oženim, onda sam Allaha molio da moji ahbabi nađu hajli bračnog druga. Pa kad sam Allaha za potomstvo molio, onda sam gospodaru dovu upućivo da moji prijatelji koji su u braku dobiju hajli čestite vladi potomstvo. I Allah mi je svaku dovu koju sam tražio nešto za drugog insana meni vratio. Jer znamo za hadis za poslanika alejhi salatu vesselam kaže, kad učiš dovu za drugog insana, Allah pošalje meleka, ono čisto biće od svjetlosti koje ne griješi, i taj melek kaže amin i tebi isto tako. I dova tog meleka se prima ako Bog da ona je kabul. Ali moraš imati srce koje ne zavidi, srce koje nije oholo, srce koje nije dunjaluk najveća briga. I onda kad uspiješ da se preodgojiš, onda ti Allah dželšanuhu dadne dunjalke, one tvoje želje ispuni. Zato evo želim, prije nego što pročitamo hadis, zaista, jačanjem srčane veze sa poslanikom, sallallahu alaihi sallam, mi sebi naručujemo dobro u ovom prolaznom životu. Koliko ima ljudi koji se javljaju svakodnevno problema raznoraznih, od džina, od uroka, od sihira, od bračnih, razorenih bračnih zajednica, od nepostojanja povjerenja, od loših odnosa između roditelja i djeci, između snahe, svekrve, relacije raznorazne, problema ljudi na sve strane imaju. I onda kad razmotriš malo, suština su ljudske slabosti kao uzrok tih problema. A zašto su ljudske slabosti prisutne? Zato što ljudi dopuste da budu u tami. A zašto su u tami? Zato što se nisu ogrijali sunnetom i svjetlom poslanika, sallallahu alaihi sallam. I zato evo, savjet, ako bo da završću ovaj uvodni dio, savjet je svima. Kad želite da riješite svoj problem, možete otići nekome da ga pitate, možete otići nekome i da platite, možete otići i da vam se prouči, možete i sami sebi proučiti, naravno. Ali suština je, se treba da razumijete. Allah te stavlja u neku situaciju. Allah te iskušava sa nekim ljudima da bi ti neku lekciju naučio. Da bi ti nešto u svom životu promijenio. I kada ti to shvatiš, kada to naučiš unutar samog sebe i kreneš prema Allahu, slijedeći Resulullaha, tvoj problem počne biti manji. Tvoj se problem počne rješavati. I sad je samo mogućnost da kreneš odmah ili je mogućnost da čekaš da te Allah iskušenjima, problemima, belajima dovede na položaj koji te je gospodar odredio. I zato je bolje znanjem, trudom, dijelima, razmišljanjem, svojom ličnom borbom, naporom krenuti prema Allahu, nego se dovesti u poziciju da te iskušenja i teški ljudi, izazovi, dovedu u neku situaciju koja će te Allahu vratiti. Molim gospodara da nas pomogne, da budemo na putu dobra i da kuboda u Kabuli naš trud i da nas počasti, da kontinuirano se okupljamo na vrijednostima dobre i slušajući hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Evo proučimo Fatihu i dovu za dušu imama Buhari, pred dušu imama Buhari. Ču hadijsku zbirku čitamo Ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Bismillah. Osamsto šezdeset prvi hadis u zbirci Sahih imama Buharije glasi ovako. Hadethena Abdullah ibn Mesleme عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال Pričao nam عبد الله ابن مسلم prenoseći od Malika on od ابن شهاب ovaj od عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة a on od ابن عباس رضي الله عنهما da je rekao znamo da je عبد الله ابن عباس jedan od mladića koji je poslanik عليه الصلاة والسلام proučio dovu Allahumme faqihu fi dini wa alimhu ta'wil, dakle gospodaru daj mu da razumije vjeru i daj mu da razumije Kur'an Kerim, da može da ga tumači, onaj koji imao nadamak u tefsiru, terđumanul Kur'an, onaj dakle koji je razumijevao, prevodio Kur'an, Allah mu je dao razboritost da je shvatao Kur'an, jedan od odabranih Abdullaha koji je bio u blizini poslanika alejhi salatu vesselam, Abdullah ibn Abbas, radijallahu anhu, qal, on je rekao dakle, aqbaltu rakiben ala himarin etanin, وَأَنَا يَوْمَ اِذِنْ قَدْ نَاهَزْتُ الْإِحْتِلَامِ Kaže, krenuo sam jašući
jednog dana na magarcu. A već sam, kaže, osjećao spolnu zrelost. Dakle, Abdullah ibn Abbas opisuje jednu situaciju vezanu za namaz u jednom trenutku kada je krenuo prema namazu kojeg je poslanik alejhi salatu vesselam obavljao skupa, dakle, sa ostalim ashabima. Kaže, već bio sam na magarcu, krenuo sam jašući na magarcu da dođem na mjesto gdje se obavlja namaz, a kaže, bio sam tada već osjetio spolnu zrelost. Odnosno, već sam tada bio šerijatski punoljetan. Bio sam obavezan tada da ispunjavam i obavljam one šerijatske obaveze. I ovdje da ponovimo, dakle, za one koji ne znaju, za one koji su zaboravili, kada muškarac, kada dječak ili djevojčica, mladić ili djevojka postaju šerijatski punoljetni. Dječak, odnosno mladić, postaje šerijatski punoljetan nakon prve polucije u snu, a djevojčica, odnosno djevojka, postaje šerijatski punoljetna nakon prvog mjesečnog pranja. Ako se to ne desi najkasnije do 15. godine, onda od 15. godine se smatraju šerijatski punoljetnim osobama. Šta to znači? Da najkasnije jedna osoba, mladić, djevojka, od 15. godine treba da čuva namaz, treba da posti Ramazan, ako je imućan, da dadne zekat, da obavi hadž, da ispunjava obaveze, da se čuva od grijeha, da stavi hidžab. Dakle, kao obavezu imaju mladić, djevojka, od 15. godine najkasnije, kao što imaju obavezu odrasli ljudi, odnosno šerijatsko punoljetstvo obavezuje insana puno ranije nego što to radi ovo pravno punoljetstvo u nekoj državi sa 18, negdje sa 21 godinom i tako dalje. To je ono što je bitno da znamo. Ali ovaj se hadis, inače, prije nego što ga pročitam do kraja, on se spominje i u drugim poglavljima. I u drugim poglavljima ima Buharija, isti ovaj hadis naslovljava da mladići, odnosno oni koji su tek ušli u punoljetstvo, mogu da slušaju vjersko predavanje, odnosno mogu da slušaju hudbu, odnosno mogu doći na namaz. Tako da ima Buharija, nekad ovaj hadis stavlja u različite kontekste, ovdje on govori u sljedećem kontekstu i kaže: "O Rasulullahi sallallahu alejhi ve sellem yusalli bin nasi bi mina." Pa je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem predvodio namaz, ljude na namazu na mini. Klanjao sa svijetom na mini. Ila gajri džidarin. Bez zida. Dakle, bio je klanjao namaz bez ikakvog zida su bili tu. Femerartu bejne jedej ba'di safi fe enzeltu wa arseltu l'etane terta. Wa dehaltu fi safi fe lemi unkir dhalike aleje ehadun. Kaže, Resulullah je klanjao namaz sa svijetom na mini bez zida i ja sam prošao ispred jednog dijela klanjača, ispred jednog safa. Sišao sam sa svoga magarca, pustio sam da pase i ušao sam u saf i nikom to nije prigovorio. Dakle, ovdje je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nas podučio da insan kada ne može da priđe na neki drugi način u saf, ovdje je mladić koji je bio punoljetan, prišao je, ostavio svoju jahalcu, ušao je u saf i nikom to nije prigovorio zato što nije bilo drugog načina da on priđe da uđe u saf. Dakle, ovaj hadis se više puta spominje u zbirci Imama Buharije, ali ono što je suštinski važno da iz ovog hadisa naučimo da budemo od onih koji uključuju mlađe u naše džemate, da im ne zamjerimo ako nekada prođe između safova, da ih ne odbijamo na taj način od džamije, od džemata. Znam jednog mladića, može biti opravdanje, može biti šejtanska slabost, ne želim pravdati, ja samo kažem, znam mladića koji mi je rekao, istjerao me jedan čovjek kad sam imao 13 godina iz džamije, tako me je grubo istjerao, čak me je fizički povrijedio, da ja nakon toga više nikad sljedećih 10 godina u džamiju nisam ušao. Može biti pravdanje njegove ljenosti da ne klanja namaz, ali ja kažem da odgovornost nosi i ta insan koji je na fizički grub način otjerao dječaka koji je trebao da privuče u džamiju. Dakle, Abdullah ibn Abbas kao mladić koji je tek nastupio punoljetstvo, najstarija moguća da je imao 14-15 godina, on prilazi u džamiju, ulazi u saf, iako je prošao između safova, nije ga Rasulullah opomenuo, nije ga ukorio, uključio ga je u džamiju, uključio ga je u saf i saslušao je predavanje. I ovo je lekcija svima nama, dovodite svoju djecu u džamiju, naravno kad okolnosti budu onakve kakve treba da budu, šaljite ih u mektebe, povedite dijete svoje na džumu ako su dječaci, vežimo srca naše najmlađe za džamiju. Čovjek u svojim grudima ima srce koje je Allah dao. Ne mislim na ovo srce koje pumpa, koje pumpa za krv, nego mislim na srce kao ono što je, gdje su smještene emocije insana. U to srce se mora nešto nastaniti. Ako to ne bude iskrena vjera u Allaha Đelešanu, ako to ne bude ljubav prema namazu, ljubav prema Kur'anu, ako to ne bude ljubav prema dobročinstvu, ako to ne bude ljubav prema umetu poslanika, alejselatu vesselam, ući će u to srce ljubav prema dunjalku, ući će u to srce ljubav prema interesima, ući će u to srce osjećaj da se sa ljudima postupa kao da su stvari, a ne kao da su Božja stvorenja. Ući će u to srce nešto.
Ako ti na vrijeme ne postaviš u srce mladog insana prave vrijednosti, Allahov je zakon nešto će drugo da uđe. Nema neko ko ima prazno srce. I zato Allah Dželešanu jednom ajetu kaže: "Ma ja'ala Allahu lirajuli min qalbayni fi jawfihi." Kaže, nijednom čovjeku nismo dali dva srca u njegovim grudima. Ovo se može i sa naučne strane tumačiti. To nauka ima drugo objašnjenje, ali ovo je jedno suštinsko objašnjenje. Niko ne može imati dva lica u stvari u sebi. Ili si iskren ili nisi iskren. Ili vrijediš ili ne vrijediš. Ili te Allah prihvatio kod sebe, ili te Allah odbio od sebe. Fariqun fil dženneti wa fariqun fis sa'ir. Konačni sud je jedna skupina u dženneti, jedna u džehennem. I nekada u našim životima pokušajte to primijetiti. Postoje nekada ljudi koji žele da budu na dvije neke strane. Ljudi koji nekada žele da budu i malo dobri, nekada žele da budu malo i loši. Ljudi koji će nekada i slagati s onima ljudima koji lažu, a nekada imate ljude koji će s onima koji su dobri govoriti lijepe riječi. Dakle, koji će se prilagoditi društvu u kojem se nalazi. Allahov je zakon, kuranski zakon, da će s vremena na vrijeme on davati. To može biti u porodici, u komšiluku, na radnom mjestu, u društvu, u državi, u umetu islama. S vremena na vrijeme. Može biti iz hefti u heftu, a može biti od godine do godine, može biti, Allah zna, iz stoljeća u stoljeće. Allah zna, ali će gospodar davati situacije na osnovu koji će se prepoznati li je mi iz Allahul habife mine tajim. Gdje će se prepoznati dobri od onih koji nisu dobri. Gdje će se prepoznati čestiti od pokvarenjaka. Pogledajte u našim životima, dakle, Allah dadne s vremena na vrijeme situacije koje budu zapravo neko sito gdje se pokaže pravo ljudsko lice. I zato ti nemoj da kalkulišeš nikad sa vrijednostima dobra. Tu nema kalkulacije. Ne možeš nikad kazati: ja ću malo da budem loš da bi kasnije bio dobar. Ja ću malo sad da uradim nešto što Allah ne voli da bi kasnije drugima pomagao. Ne ide to u islamu. Najveća mu'džiza Rasulullah i najvažnija njegova dimenzija sunneta koju mi treba da vratimo u naše društvo, nije lako je, što je on došao do cilja, a nije se na tom putu uprljao. A nije lako, subhanala tu. Nije jednostavno, naša je borba, naš je trud kod Allaha rezultat. Sve ovo govorim iz razloga da Allah Dželšanu s vremena na vrijeme dadne neke situacije koje budu jedna vrsta filtera i sita gdje se pokaže da li je čovjek na strani ovo ili ono, da li je čovjek za istinu, za vrijednost ili je čovjek ipak za neke druge stvari koje se samo predstavljaju kao ono što je dobro. I zbog toga bih vas uvijek zamolio da odgajamo sebe i da odgajamo srca svojih najmlađih na način da vole Allaha, da vole poslanika, da vole Kur'an, da vole džamiju, da usadimo te vrijednosti. Resulullah nas ovim hadisom uči. Abdullah ibn Abbas ulazi, pa možda je prošao ispred Safa, nije ga niko zato ukorio, jer želi srce njegovo da veže. On kasnije postaje najveći mufesir iz umeta poslanika, alejhi salatu vesselam. Može se lako neko odbiti od džamije, lako se neko može odbiti od nekoga projekta, od neke vrijedne aktivnosti i tako dalje. Zato vas zaista pozivam da budemo od onih insana koji se trude sa našim najmlađim, da im usadimo ljubav prema Kur'anu, prema namazu, prema vrijednostima, da vole to. Pokušajte da, jednog sam učitelja čuo kad je govorio, odustao sam od toga da podučavam svoje dijete hifsu Kur'ana. Ja ga pitam zašto to? Kaže, zato što sam primijetio da to on radi i dobro mu ide, ali samo to radi zato što želi da ja budem zadovoljan sa njim. Ja ga tjeram, on to ne razumije, kaže, tad sam odustao. Onda sam sebi kazao, meni je važnije da on zavoli Kur'an, pa makar ne bio hafiz Kur'ana. A šta mi znači da bude hafiz, a ne voli Kur'an? Šta mi znači da bude hafiz, a ne voli Allaha? I staje na namaz radi babe, radi mami. E to je razumijevanje vjeri kada voliš istinski poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kada onaj iz početka spomenuti slučaj salavata koji te odgojio, koji te promijenio, koji ti je dao bereket u tvoj život. Molim vas, braćo i sestre, iz ovoga hadisa evo toliko toga možemo naučiti. Zovite Allahu, pozivajte gospodaru, upućujte sebe, mijenjajmo sebe prije svega, onda mijenjajmo ljude oko sebe. Jer kada mi ojačamo, jačat će ljudi oko nas. Kad mi budemo više Allaha voljeli, to će se preljevati na ljude s kojima živimo, s kojima radimo. Kada mi budemo manje težili ka dunjalku u smislu srcem svojim, ne rukama. 1000 puta ponavljam, imaj čitav dunjalku rukama. Da si neovisan, da ti niko od ljudi ne treba. To je sunnet Allahovog poslanika. Ali ne može srce dunjalku da naginje. Ne možeš zbog dunjalka da pristaješ na stvari koje srde gospodara koji je dunjalk stvorio. I zbog toga vas pozivam, dakle, kada mi ojačamo, jačat će ljudi oko nas. Mijenjaš sebe i mijenjaš ljudi oko sebe. I zato savjet, mijenjajmo sebe i onda zovimo druge Allahu. Zovimo druge gospodaru na način što ćemo činiti stvari za svoje dobro. Popravljajući sebe pozivamo njega. Moram samo podijeliti jedan detalj za kraj halki. Taj osjećaj
kad ljudi žive na dunjalku, a ne znaju čemu im je sreća, ili nisu čak nikad sreću osjetili. Znam puno ljudi koji su proživjeli i depresiju, iskušenje, teškoće i teško imali djetinjstvo, raznorazne životne izazove i situacije, tražeći sreću. Naravno, mi vjernici muslimani znamo i lako je to nominalno kazati. Sreća je u Kur'anu i sunnetu, sreća je u seđdi, sreća je u dobrom prijatelju. Sreća je kad se ne sastanemo da nekom spletku napravimo. Sreća je kada se sastanemo da Allah spomenemo. Mi to znamo. Ali ima ljudi koji nisu u tom kontekstu. Možda sad ovo slušaju, ali za njih je to daleko. Njima je to teško. Ja samo hoću s vama da podijelim jednu stvar u razmišljanju, za razumijevanje i ovih hadisa i ovih poruka je da najveću sreću insan koji je u vjeri osjetit će onoga trenutka kada se približi Allahu dželešanu i kad počne živjeti za to da i drugi osjete tu sreću. I možda razlog zašto tumaraš ta za srećom, zašto lutaš za srećom, zašto si nesretan, možda je razlog za to upravo u tome što ti ne znaš i šta želiš prema drugim ljudima. A tvoja želja prema drugim ljudima mora da bude: želim da svi krenu pravim putem, želim da svi imaju sretnu porodicu, želim da svi budu na namazu, želim da u svačiju porodicu vlada harmonija, zato što su na sunnetu Rasul. Dakle, to mora da bude tvoja želja. Ovo sam na početku kazao kroz onu dovu. I nedavno mi se javio jedan mladić koji je kazao da je slušajući naše halke hadisa, a to sve što valja Allahova blagodat, to nije nešto što je vezano za mene, za tebe, za ovoga ili onoga. Allahova blagodat, mi smo samo provodnici njegove milosti. Allah nas je počastio da budemo oluk kroz koji se spušta kiša njegove milosti. I kaže mladić: slušao sam halku tog i tog datuma, već godinu i nešto, nekoliko mjeseci je od toga prošlo. Kaže: od tada nisam ni jedan namaz nisam propustio, subhanallah. Ja mu kažem: Allaha da mi dunjaluk neko sad dadni, ne vrijedi kao osjećaj zadovoljstva koji si mi sada ti s ovim, koji mi Allah preko tebe sada spustio. I ovo vam govorim, braćo i sestre, govoreći o svima nama: traži sreću u blizini sa Allahom i u tome što ćeš drugi zvati Allahu. Trebaju nam ljudi koji žive za Allaha i koji Allahu zovu u svakodnevnim našim relacijama. I onda ćeš osjetiti najljepši osjećaj na dunjalku. Zovite Allahu, pozivajte Allahu, uključujte mlade u džamiju, u džematu, obavite namaz u svojim kućama, proučite, pročitajte nešto zajedno, ispričajte priču najmlađima o gospodaru, o poslanicima, nešto što je vrijedno, ne mora biti samo iz pitanja vjeri, može biti iz biznisa, iz ekonomije, iz arhitekture, ali neko znanje. Živite za vrijednosti, živite za to da znanje, moral, vjera bude naš način života. Molim gospodara da nas na putu dobra pomogni, molim gospodara da bude zadovoljan sa nama i molim gospodara svih svjetova da nas sastavi sve zajedno. Ako već ne možemo dunjalučki biti bliži jedni drugima, a mnogi nas gledaju, a nisu u našoj domovini, molim Allaha, gospodara nebesa i zemlji, da nas sastavi u dženneti Firdevsu sa našim poslanikom, sallallahu alaihi wasallam, i da on bude zadovoljan sa nama i da slušamo iz njegovih usta, družeći se sa njim, njegove poruke i da uživamo u društvu voljenu najdražeg Allahu dželšanu stvorenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem u džennetu vječnom kojeg je Allah pripremio za one koji bogobojazni budu bili. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel mursalin ve elhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.